Nostrifikacija u prevodu je priznavanje diploma iz zemlje u kojoj su stečeni u zemlji u kojoj živi. Što znači da svaki student koji je završio van Kosova, on podleže nostrifikaciji i odgovorno kažem da svaka diploma izdata na državnim univerzitetima u okruženju ili bilo gdje, ona je validna i može se nostrifikovati u Ministarstvu obrazovanja u takozvanom NARIC centru. Diplome koje su naši studenti ili uopšte studenti sa Kosova, znači bez razlike, stekli van Kosova na privatnim fakultetima, da bi bilo nostrifikacije treba Kosovo i ta zemlja postati članica NK. NK je Međunarodna asocijacija udruženja privatnih univerziteta i sve dok se to ne desi, a brzo će se to desiti, zaustavljen je privremeno proces nostrifikacije, čekamo da ishod prilaženja ENKI svih zemalja u Zapadnog Balkana i šire. Ali preduslov da bi uopšte jedan student koji je završio na privatnom univerzitetu u okruženju, da bi bio podlego sutra nostrifikaciji, treba da taj njegov privatni fakultet bude akreditovan u zemlji u kojoj je on studirao. U prevodu, ako ste završili fakultet u Bosni i Hercegovini, na privatnom univerzitetu nekom u Bosni i Hercegovini, mora da Bosna i Hercegovina akredituje ili akreditovala takav univerzitet. Ako univerzitet nije akreditovan, onda će biti problem priznanja tih diploma.